Dobar dan svima, evo koristim prvu priliku da se kao direktor javne ustanove Vode Srpske, ja se zahvalim prije svega Vlade Republike Srpske i našem resornom ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i naravno jedinici za koordinaciju projekata preko kojih se ide sa ovom investicijom rekonstrukcije i sanacije glavnog obodnog kanala ovdje u Bijeljini. Inače, Vlada Republike Srpske je zaključno sa 31.12.2023. godine ukupno na nivou Republike Srpske u sanaciju postojećih objekata odbrane od poplava i izgradnju novih objekata odbrane od poplava u prethodnih 10 godina uložila nešto preko 250 miliona konvertibilnih maraka. Svi ti radovi su vršeni na 322 lokacije, ukupno u 43 lokalne zajednice. Ako, inače, od ukupno tog iznosa od 250 miliona konvertibilnih maraka ovdje na teritoriji grada Bijeljine je ukupno uloženo negdje oko 57 miliona konvertibilnih maraka do sada. Ako dodamo radove koje smo prije par dana obišli na izgradnji prve faze Drinskog nasipa, to bi bila 323. lokacija na nivou Republike Srpske, a ova je 324. lokacija na nivou Republike Srpske kad su u pitanju rekonstrukcija, odnosno izgradnja hidrotehničkih objekata u Republici Srpskoj. Samim tim, od poplava koje smo imali 2014. a i poplava 2010. godine naročito, današnje stanje objekata odbrane od poplava je na neuporedivo višem nivou i stepen zaštite odbrane od poplava je daleko iznad onog perioda kada smo imali te poplave, tako da u tom smislu sigurnost građana je sigurno na višem nivou, a vlada će kroz svoje planove, naravno i u narednim godinama, u skladu sa finansijskim sredstvima i svojim mogućnostima, nastaviti ulaganja u objekte odbrane od poplava. Prije svega, ovo je jedan veliki regionalni projekat Sava Drina koji financiramo zajedno sa Svjetskom bankom. Svjetska banka pruža nama podršku za realizaciju ovog projekta. Zajedno sa nama na ovom projektu su i Srbija i Crna Gora. Moramo reći da je prva faza projekta vrijedna 30 miliona eura i da se realizuje na kompletnom slivu Save i Drine. Ova lokacija je možda najvažnija za Semberiju zato što rješavamo pitanje glavnog obodnog kanala. Ukupna dužina kanala je 7,5 km, sada radimo prvu fazu dužine nekih 2 km. Imamo jako dobrog izvođača, radovi napreduju jako dobro. Očekujemo da će radovi na prvoj dionici biti završeni do kraja ove godine. Početak radova je bio novembar, a kraj prve faze je planiran krajem, u stvari od novembra prošle godine, a kraj prve faze je decembar ove godine. U prvoj fazi trebaju da se realizuju radovi u dužini 2,5 km, a to je ono mjesto gdje smo sa asfalta sišli na makadam, na nasip. Inače, ovaj kanal je završena izgradnja 1970. godine. U ovaj kanal su tada ucale povremeno vode iz Majevičkog obodnog kanala i kanala Glogovac. U međuvremenu, poslije 2000. godine, izgrađen je kanal Drina-Daštica i te vode isto prolaze, prihvata i ovaj kanal i sprovodi u Savu. Pored toga urađen je i kanal Janjica, isti i te vode kroz kanal Drina-Daštica i dalje ovamo opterećuje ovaj kanal. Kanal je bio širine 6 metara od dna na ovom profilu. Zbog promjene bilansa voda i klimatskih promjena i svega ostalog što utiče, kanal dobiva sad druge dimenzije. Bio je širok 6 metara, sada se proširio i bit će 9 metara. Evo vidite na desnoj strani kanala ovo što imamo, ove podužne nožice, one su na 4,5 metra od osovine. Iduće sedmice se kreće i ova na lijevoj strani, tako da će kanal u dnu biti 9 metara širok, a ne 6. 2014. godine, kada su bile poplave, uočeni su veliki nedostaci na ovom kanalu. U principu, sem tekućeg održavanja, od 1970. do danas ništa nije radikalnije rađeno na ovom kanalu. Urađeni su svi ostali tokovi, urađen je Majevički obodni kanal cijelom dužinom, urađen je kanal Daštica od Pučila pa kroz grad, ispod grada, dole negdje do mosta za Zair. Urađen je kanal Stara Daštica, a na kanalu Gok nije ništa rađeno.
Sad je ovde od 2014. kada je bila poplava i praćeno je ponašanje ovog objekta. Videlo se na dosta mjesta da voda procuruje kroz samo tijelo nasipa, ali na dosta mjesta i da je nasip nedovoljne visine, tako da su na nekoliko lokacija ljudi se štitili vrećama da ne bi došlo do prelijevanja u ovo obranjeno područje. Nedavno sam dobio informaciju da je na ovom potezu od ove krivine ovde gdje je ova rampa, pa uzvodnih 300-400 metara bilo čak ispod nasipa, procurivanje ispod tijela nasipa, što nije iznenađenje obzirom na geološki sastav terena. Inače je kanal smješten u prirodnom materijalu, a geologija je za ovakvu vrstu objekata, inače za bilo kakve objekte, izuzetno loša. U ovim slojima dole to su pjeskovi i muljevi. Ovo što vidite ovde treba da se naspe krupnijeg materijala iza leđa u kanal debljine oko 80 cm. To su bili pjeskovi i muljevi koje je voda iznijela. I ono što nije iznijela, što je loše, mora da se očisti, da se ostrani i da se ubaci materijal koji voda ne može da pokrene i da odnese. Na ovom kanalu, pored tih nedostataka vezanih za nasip, pojavio se veliki broj klizišta. Ima i većih klizišta, uglavnom su to plitka ili površinska klizišta, ali ima i manjih klizišta. U ovih 10 godina, koliko se prati ponašanje promjena na tim klizištima, primijetilo se da ima tendenciju da zahvati skoro cijeli potez. Tako da izgradnjom ovih, izvođenjem i završetkom ovih radova koji su predviđeni, trebala bi da se dobije 100% sigurnost da pri bilo kakvim velikim vodama ne može da se desi neka šteta. Inače je ova desna strana branjeno područje, ova lijeva strana nije branjeno područje, tako da je u periodu velikih vodostaja i normalno pravljenje. Hvala.